strach, Isus și vor robie și vor daroma. Hristos, Voscese, Izmetrii, Sfântiu se pocra, Isus și vor robie și vor daroma. Ca oștu iscezala din găișeznă, ca oștu se topi vosa cotlița ognea. Hristos, Anestie, Tricron, Tanaton, Tanaton, Atisas, Fieris, Enis, Nimasi, Zoin, Caris, Ameno. Ako da nestanu vještici od lica Božija, i pravednici da se zaraduju. Hristos, Voskrese, Hristos, Voskrese, iz mrtvi, smrti, jo smrt poprav, Isuse. Se topivo sa kotlica ognja. Tako da nestanu grešnici od lica Božijeg, a pravednici da se zaraduju. Hristos, Voskrese, iz mrtvih, smrti usne pokra,
Čitanje iz dijela
svetih apostola, prvu ti knjigu napisako Teofile, o svemu što poče Isus i tvoriti i učiti do dana kad se vaznese, pošto Duhom Svetim dade zapovesti apostolima koje izabran, kojima i po stradanju svome okaza sebe živa mnogim istinitim dokazima, javeći javajućim se 40 dana i govoreći o Stasu Božjemu. S njima govoreći zapovedim na sebe odagru iz Jerusalima, nego da čekaju obećanje Oca, koje čuste večere od mene, Jovan svedoči za njega i viče, to je onaj za koga rekao, koji za mnom ide prema.
Ďakujem, Stupia, na pomeru Žosku, Prvúca. Thank you.
Благодать Господа нашег Иисуса Христа, любовь Бога и Отца и заедница Святого Духа, да буде со свима вама. Горе имаймо сердца. Thank you.
епископа нашей Иротея, даруй га светим твоим церковам, умири учитава част на здрава дуговечна, да правим лука да речу, истине Твоя. Дай нам да едим устима, едим срцем славимо и певамо пречасто и величанствено име Твое, Отца и Сина и Светога Духа, сада и увек и у векове векова. И да буду милости великого Бога и спаса нашег Исуса Христа со свима вама. Presvetim, blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Tajno, ti Gospode, nemoj da osudim osobu, da sam se mijenio
Gracias.
vi koji ste se pripremali za sveto pričešće, ponavljajte reči sledeće, molite u sebi za mene. Verujem, Gospode, ispovedam da si ti zaista Hristos, Sin Boga živoga koji je došao u svijet i grešnike spasaš, od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo tvoje i ova sama časna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi se grešenja moja, hotimična, nekotimična, učinjena riječ i delom svesno i nesvesno. Udostoji me da se ne osuđeno prečisti i prečisti tajno tvojim na oproštenje grehova mojih i na život večni. Primi me danas, Sine Bože, za pričasnika, daj na večeri tvoje, jer neću kazati tajne neprijateljima tvojim, niti ću ti dati poljubac kao Juda, već na razbodnik i spovedam te, sveti me se, Gospode, u carstvu tvome. Neka mi pričašćivanje sa tim tajnima tvojim, Gospode, ne bude nas uvjeti na osudu, već se iscijenjem duše i tijela. Amin. Pričašćivat ćemo na dva mesta. Vidite sa prekrštenim rukama na grudima i jasno glas da izgovorite svoje ime. Nemojte se diskreditira, niti pošto vidite se. Oh.
pravde svoje.
Vaskrse! Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse!